Schneider, da contar. Ništa ne koristi. Ide transporter. Transporter mora na čuvaj se. Transporter, molim te, snimimo ovog transportera ovdje. Transporter i B1 ide. Ide Zembo. Zembo, malo snimaj Zembu. Polako, živio! Evo, Bester, zajedni top 1 na čuvaj. Že Zembo, legenda. Šta je ovo? Omagao dole Zembo. Nika, na tire. U hotel nije omagao. Šta je ovo, vodi? Evo, Bester, zajedni top na čuvaj. Transporter. Jel magla dola? Slikaj! Nije živo, prosto pošto. Ne, nema dola, nema dola. Da li je dola? Dio, dola! Ali na cijepu je prošli put. Na cijepu za 8 smjena. Ova prije smjena brlja. Slabo ovih cijepu. Jel' je? Morate stimulisati.